Ajde Mirko, Bože mili čuda velikoga. Bože mili čuda velikoga, pevamo ja i ti goluga, ajde. Nemoj, jok, nemoj on da pijemo, ne mi ne gustavamo. On će da gustavamo, ajde. Ajde, na mjesto. Ne važi se. Nijesti još. Ovo što nisam nastavljeno, treba se nastavljeno. Ajde.
Opasala Jovovića, popa Mila. Opa Mila, opa Mila. To, Miki.